all put your hands together. Come on, come on. Assalamu alaikum, ja sam Iman Kurtović. Ja sam Emila Zakvarnić. Mi smo učenice osnovne škole Menu Hančić. Također, učestvujemo i snimanje emisije YouTube. Naravno, to ne radimo same. Tu su s nama i naši snimatelji Ahmed Musić i Nadim Lihovac. I sa nama su tu također učenice 7. i 9. razreda, a to su Amina, Emina i Dalila i Kerima, Soraja i Amila.